Stanje bezbjednosti u Banja Luci je na zadovoljavajućem nivou, tako bar govori izvještaj Policijske uprave Banja Luka za prethodnih 9 mjeseci. U odnosu na isti period, ali 2017. godine, smanjen je broj evidentiranih krivičnih djela prekršaja, a povećan je broj saobraćajnih nesreća. Na području Policijske uprave Banja Luka za 9 mjeseci 2018. godine evidentirano je 1561 krivično djelo. U procentima to je manje za 23,2% u odnosu na uporedni period 2017. godine i evidentirano je 937 prekršaja, manje za 3,2% u odnosu na uporedni period 2017. godine kada je bilo evidentirano 968 prekršaja javnog reda i mira. Evidentirano je 2850 saobraćajnih nezgoda, što je više za 8,1% u odnosu na uporedni period kada je bilo evidentirano 2636 saobraćajnih nezgoda. Iz oblasti zloupotrebe droge otkrivena su 43 krivična djela zbog kojih je nadležnom tužilaštvu dostavljen 41 izvještaj i obuhvaćeno je ukupno 56 lica. Podnesena su i 103 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka, a oduzeto je 13,8 kg marihuane, oko 238 grama amfetamina, oko 21 gram kokaina, 604 stabljike kanabisa i određena količina drugih opojnih droga. Načelnik sektora policije u Policijskoj upravi Banja Luka Radenko Stakić istakao je da je 726 puta narušen javni red i mir, kao i da je evidentirano ukupno 937 prekršaja. Govorio je i o pokazateljima iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Ukupno je evidentirano 2850 saobraćajnih nezgoda, što je više za 8,1% u odnosu na uporedni period kada je bilo evidentirano 2636 saobraćajnih nezgoda. U ovim saobraćajnim nezgodama 26 lica je smrtno stradalo, dok je u uporednom periodu smrtno stradalo 21 lice. 100 lica je teško povrijeđeno, dok su u uporednom periodu teško povrijeđena 103 lica, a lakše je povrijeđeno 670 lica, u uporednom periodu lakše je povrijeđeno 556 lica. U periodu od januara do septembra iz saobraćaja je isključeno preko 3000 vozača, najčešće zbog vožnje pod dejstvom alkohola i droge ili zbog upravljanja motornim vozilom prije sticanja prava na vozačku dozvolu. Podaci su ovo Policijske uprave Banja Luka.